Vojni ekspert Konstantin Sivkov slaže se sa ruskim ministrom odbrane Sergejem Šojguom o predstojećoj vojnoj provokaciji u Ukrajini. Na sastanku kolegijuma Ministarstva odbrane Ruske federacije šef vojnog resora je najavio mogućnost da SAD organizuju hemijsku provokaciju na teritoriji Donbasa koja nije pod kontrolom Kijeva. Prema njegovim rečima, najmanje 120 predstavnika američkih PMC već se nalazi na jugoistoku Ukrajine, a hemijsko oružje je nedavno doneto u Krasni Liman i Avdejevku. U intervju za Prvi Rus, doktor vojnih nauka Konstantin Sivkov izjavio je da je američko vojno osoblje prisutno u Ukrajini od 1990-ih, a posle državnog udara 2014. godine u društvu su i kolege iz drugih zemalja članica NATO-a. Ekspert je uznemiren i činjenicom da je nedavno zabeležen pokušaj prodora Nemačke i Britanske vojske na teritoriju Pridnjestrovske Moldavske republike. Prema njegovom mišljenju, prvi udar nezaležne sa velikim stepenom verovatnoće će se desiti u ovom pravcu. Postoji još jedan važan dodir, stvar je u tome što je State Department izdao naređenje svojim građanima da više ne idu u Ukrajinu, rekao je Leonkov. Ovaj poziv se objašnjava činjenicom da Rusija u bliskoj budućnosti mora da izvrši vojnu invaziju na Ukrajinu, a u slučaju da se ova prognoza ostvari, Vašington nije spreman da obezbedi evakuaciju svih svojih građana. Ovo je još jedan znak da se Sjedinjene Američke Države spremaju za rat u Ukrajini, rezimirao je ekspert.